Poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvi dio svoga života i svoje misije proboravio je u Mekki, pozivajući ljude u tauhid, objašnjavajući im la ilaha illallah, ali je nakon 13 godina od svoje misije bio prisiljen da se iseli u Medinu. To njegovo preseljenje iz Mekke u Medinu poznato je u historiji muslimana kao hidžra. A hidžra podrazumijeva ostavljanje nečega, napuštanje nečega. U suštinskom smislu hidžra podrazumijeva jednu drugu stvar, a to je ostavljanje onoga što je Allah tebareke ve taala zabranio. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem definišući pravog i istinskog muhadžira kazao: to je svako onaj ko napusti ono što je Allah zabranio. Onaj ko iskreno u ime Allaha žrtvuje ostalo, gospodar svjetova mu to nadomjesti onim što je bolje od toga. Brojne su poruke koje hidžra sa sobom nosi, a jedna od glavnih jeste da je vjera iznad svega. Vjera je najbitnija i zbog vjere se žrtvuje sve ostalo. Od njih se tražilo da radi Allaha i za svoju vjeru žrtvuju ono što je najvrijednije, da napuste svoje ognjišta i da se preseli daleko od svog rodnog kraja. Hidžra je simbol oslobođenja, kako onog tjelesnog, tako i onog duhovnog. Oslobođenja od svih ovodunjalučkih stega, od svega onoga što čovjeka čini robom nekom drugom mimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Hidžra je bijeg od lažnih božanstava, bijeg od zla, bijeg od grijeha, od idola modernog doba kao što su moć, kao što je novac, kao što je robovanje ljudima i oslobađanje od svih prividnih sloboda koje su u biti robovanje nečemu i nekome drugom mimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Učinivši hidžru, poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme i njegovi ashabi poručili su jednostavnu poruku koja će ostati vječna za sve muslimane do sudnjega dana. Mi želimo da budemo slobodni, želimo da slobodno ispovjedamo svoju vjeru i da slobodno robujemo samo Allahu dželešanuhu i da se njemu klanjamo. To je istinska i prava sloboda.